أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nastavljamo dalje sa sirom Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Napravili smo jedan uvod za bitku na Bedru. Spomenuli smo da je Allahov poslanik stigao na Bedr, mušrici se iščekuju da stignu. Prvi je stigao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa svojom vojskom. Osmatraju šta će i kako će. Kakav plan da naprave. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem neiskusan što se tiče rata, jer nije do sad vodio rat. I kaže, hajde da se povučemo do posljednjeg bunara, bili neki bunari, na Bedru, i malo vode, mnogo bitno, voda, izvor života. Posebno kad dođu mušrici iz Mekke, žedni, potrošili vodu, i kaže Allahov poslanik, neko stane dva, tri bunara tamo ispred nas, tu će se voditi borba, a mi da se povučemo do posljednjeg bunara. Međutim, kažu ashabi, Allahov poslanik, je li ti to objava od Allaha ili je to tvoja taktika? Kaže Allahov poslanik, moja taktika. Kažu ashabi, Allahov poslanik, to nije dobra taktika. Taktika je da zatrpamo ove tamo ispred nas, da ne mogu da uzmu vodu. Jer ako uzmu vodu, pa napiju svoju stoku, napiju svoje kamile, napiju svoje konje, oni uzmu vodu, vratit će im se snaga, pa će onda udariti žestoko na nas, nego da oni nemaju vodu, a mi da imamo vodu. Kaže Allahov poslanik, to je dobar prijedlog. To je dobar prijedlog, to je taktika. Jer u hadisima Allahov poslanika Muhammeda stoji el harbu hida, rat je varka. U tim starim vremenima, kad su se vodili ratovi, nije bio cilj da mnogo ljudi izgine kao danas. Danas je cilj da uništi sve što postoji. Ispali nuklearnu, ispali, ne znam, hemijsko oružje, ispali bije i tecu i žene, i bije nejak i bije sredo. Tad nije bio cilj, vidjet ćete Bedr. Toliko bitna bitka, mnogo mali broj ljudi je poginulo. I u ostalim bitkama, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, za svoga života ubio jednog ili dvojicu ljudi. Ispravnije mišljenje, jednog čovjeka. Znači nije bio ubica da kaže, evo divamo sad i ja, kaže, nemam, dajmo da im i masakar da ovo od ono. Ne. Nije bio cilj da se ljudi ubijaju. I to treba i dan danas da je normalnim insanima, to treba da im je cilj. Međutim, danas se sve poremetilo. I Allahov poslanik se povlači iznad tih bunareva i prave njemu šator tu, dok dođu mušnici Mekke. Allahov poslanik uoči borbe, uoči bitke, dan, kaže, podiguje ruke, izaši i molio Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodaru, evo ih mušrici Mekke, dolaze oholo, žele da ugase svjetlo tvoje vjere, žele da unište ono sa čim si me poslao. Gospodaru, ako danas uništiš ovu malobrojnu skupinu koja je sa mnom, neće imat ljudi koji će te obožavati ispravno na kugli zemaljskoj. To je nova skupina. I kaže, podigo toliko visoko ruke, kaže Abu Bekr, pade mu ogrtač, Allahov poslaniku, pade ogrtač sa leđa. Koliko je podigao ruke? Pa Abu Bekr podiže ogrtač, Allahov poslaniku, i kaže, hasbuke, ja Rasulallah, dovoljno, Allahov poslaniče, dovoljno, Allah će ispuniti ono što ti je obećao. Međutim, Allahov poslanik, kao što smo rekli, osnovna stvar, dova, oslanjanje na Allah, subhanahu wa ta'ala. Kreće Allahov poslanik, pravi redove, odnosno safove za svoje sahabe, dok je ravnao ljude, kaže, jedan od sahaba iskoči malo naprijed. Pa ga Allahov poslanik svojim štapom udari u stomaka, sahab se najvrati, kaže, Allahov poslanik, ovo me zabolelo, hoću da ti vratim istom merom. Kaže, sahabi gledaju, da mu vratiš istom merom, sad Allahov poslaniku, ko si ti? Da ti udariš poslanika? Kaže, poslanik zasuče, kaže, udari me. Vasa priđi, poljubi ga u stomak. Kažu, šta to radi, zbog čega? Kaže, Allahov poslanik, možda danas napustim ovaj svijet. Danas je borba, danas je nešto mnogo posebno, možda bude da napustim ovaj svijet, pa sam želeo da posljednji kontakt moj na ovome svijetu bude sa tvojim tijelom. Bude sa tvojim mubarek tijelom. Kaže Allahov poslanik, reda, safove priprema, određuje ko će da ide na lijevu stranu, ko na desnu, ko predvodi, sve to završava se. U tom trenutku Allah subhanahu wa ta'ala šalje Allahov poslanik ashabe, nekoliko ashaba, odnosno izvidnicu da vidi gdje su mušnici, sad oni treba da se pojave tu negdje. Kaže, u tom trenutku uhvatili dvoje djece. To dvoje djece poslali ih mušnici da traže vodu. Ali ashabi, drugovi Allahov poslanik, kad su uhvatili ovo dvoje djece, pitaju ih, ko vas je poslao? Kaže, poslala nas je vojska iz Mekke.
Koja vojska, koja vodi tu vojsku, koja šta je, kaže Abu Džehl. Kaže, ashabi prisiljavaju nu djecu, misle da djeca lažu, pa i prisiljavaju da kažu istinu. Ashabi voljeli da je to karavana tu Ebu Sufjanova, gdje nema rata, gdje nema borbe. Jer kaže, cijelo vrijeme iščekuju da ako ne dođu, da ako se vrate, da ako se ovo završi ovako da nema rata, nespremni ljudi, tamo 1000, vamo 300. Kaže Allahov poslanik, kad su ta djeca poslije toga, kad su oni malo pritegli, djeca rekla, dobro, mi smo Ebu Sufjanovi. Kaže Allahov poslanik, kad su vam rekla istinu, vi ih prisiljavate na neistinu. Djeca su vam rekla istinu. Dođite vamo, djecu, sedite ovdje. Kaže djeca cela, pita Allahov poslanik, sa kim ste vi? Kaže, sa mušnicima Mekke, sa Ebu Džehlom, vojska. Koliko vas ima? Kaže, djeca, ne znamo. Koliki je broj? Ne znamo tačno. Pita Allahov poslanik, koliko dnevno kolju deva? Da bi jeli, moraju jedu. Koliko dnevno jedu deva? Za kolju babu jedu. Kaže, jedan dan 9, jedan dan 10. Pazi, djeca to zapamtila. 9, 10. Kaže Allahov poslanik, ima ih između 900 i 1000. Jer kaže, toliko jede ljudi, toliko deva pojede toliko ljudi dnevno. Ima ih između 900 i 1000. Ko je tamo od tih ljudi? Oni ne braju. Ebu Džel, Utbe, Šejbe, Walid, ti sve velikani glavni. Ne spominju Amidža Allahov poslanika, nema ga. Amidža Allahov poslanika nije smeo da izađe. Ebu Leheb, plašio se. Nego je platio čovjeku da izađe za njega. Dao pare. Da bi se sačuvao, jer kaže, osjetio da nešto ne miriše tu dobro. Nego kaže, ja ću da platim. A kaže, kad je htio da izađe, Ebu Džehl, taj glavni, najgori što je bio, on mu donio miris Amidža Allahov poslanika i viče na miris se ko žena, ostao sa ženama ovdje, ne smiješ s nama da izađeš. Mislim, ovako kaže, nema veze, neki deva za mene, platit ću ja, pričaj ti što ćeš. I kaže, on je platio čovjeka da ode za njega. Nije izašao među tim glavešinama koji je trebao tu da bude. Mušrici imaju sa sobom šeitana. Allah subhanahu wa ta'ala opisuje da je došao šeitan među njima, pa im je podigao borbeni duh. Pa je rekao, inni džaru lakum, danas vas ja štitim, ne more se brinete. Ja sam taj, taj, kaže, predstavim se u ljudskom liku. I kaže, danas sam ja i taj uz vas, ne moj da brinete, vi pobeđujete, vi. Kaže, Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje dalje, pa kad je vidio, kad su se skupine te dvije susrele, kaže, on se uplašio, vidio je ono što drugi nisu vidjeli, vidio meleke. Kad su sašli meleki, pa je pobegao i rekao, ja se bojim Allaha, pustiti, ovo nema dvoga ništa. Pobegao, ostavio ih na cedilo. Ništa im nije pomogao. Dolazi trenutak, kreće borba. Allahov poslanik povikuje svojim ashabima, radujte se, Allah subhanahu wa ta'ala šalje meleke. Pa su vidjeli u safovima kako si laze meleki na bijelim konjima. Pa su pitali ljudi, ko su ovi? Ne znamo ih niko. Niko ih nije vidio dosad. Prvi put i vidimo. Ko su ovi specijalni? Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje da je poslao 1000 posebno opremljenih meleka koji su bili, na čijem čelu je bio melek Džibril, da pomogne tu skupinu. Pa su mušrici kasnije govorili, koji su pretekli živi, kaže, nešto nas je hapsilo, zarobljavalo, udaralo, nismo vidjeli odakle nam dolazi. To su posebni trenuci kad Allah subhanahu wa ta'ala pomogne svoje robove, kerameti koji se spominju, znači i dan danas ima takvih slučajeva, spominjalo se i dan danas, da imaju ljudi te keramete, to nisu muđize. Muđize su vezane za poslanika Muhammeda s.a.v. Možemo reći da je na Bedru bila muđiza, jer je Muhammed bio tu među njima, molio Allah subhanahu wa ta'ala, ali kasnije, kad se sad nama nešto dogodi, nekom dobri Allahovi robova, to nije muđiza nego keramet. Muđiza je vezana samo za poslanika, a kerameti za dobre Allahove robove. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kreće borba i on kaže, sutra će tu da pogine Ebu Džehl. Odnosno, sutra tu gine dok se vodi borba. Gine Ebu Džehl, gine Umeje, gine, spominje i sve ko će gdje pogine. I Allah s.w.t. daje, svi su na istom mjestu poginuli. Znači, prije borbe dešava se da ima dvoboj. Kod njih je bio poznati, znači, ono smo gledali na filmove, uvijek dvoboj prvo. I Allahov poslanik kaže, neka izađu ljudi koji su neispremni za dvoboj. Ko su najželjni borbe, kaže Ensarije. Ko su Ensarije? Iz Medine ljudi. Nisu iz Mekke, nego iz Medine, koji su s Muhammedom s.a.s. muslimani iz Medine. I oni se pojavili tamo. S druge strane izlaze ti glavni velikani. Walid, Utbe, Šejbe. To su bili, znači, glavešine, ti najjači tamo među njima. I pitaju, o Muhammede, ove što si nam postavio za dvoboj, mi ih ne poznajemo. Ko su ti ovi? Kaže, ovo su Ensarije iz Medine. Kaže, mi nećemo sa njima, daj nam naše iz Mekke. Hoćemo sad da vidimo ko je jači. Hoćemo sad da vidimo ko je jači, daj nam naše, one što su pobegli od nas.
Kaže Allahov poslanik Hamza, buyurun, Aliye radijallahu anhu, među Neymla džib, buyurun, ovamo Abdullah ibn Ubejd, buyurun. Kaže, izlaze ovi trojica, sad poznati likovi, kaže, sad si nam do prave, sad si nam do one koji nam odgovaraju, slični ko mi, znači po svemu, pleme isto, snaga, sve znamo i ko su šta su. Kaže, nije Allah spantala dao ni nekoliko trenutaka, Hamza i Elija su završili svojim njihovim protivnicima, ubili su ih odmah. Pa je Hinda nakon toga žalila i žalila za Utbom i za Šejbom, to su njeni najbliži bili, poginuli su odmah. Nakon toga, kaže, ostao je još ovaj treći naš musliman koji nije uspio odmah, pa su prišli Hamza i Elija završili taj slučaj. E sad je već strah kod mušrika, jer kaže, tako brzo velikani otidoše, šta bi sad, kako ćemo sad? Allah subhanahu wa ta'ala da je Ebu Džehla neka djeca vidjela. Vidjela ga Muaz i Muawiz. Dvojica mališana, kaže, nisu bili više od 15 godina. I kaže, oni gledaju i pitaju Abdullah ibn Mas'uda. Pitaju ga, znaš li ko je taj Ebu Džehl što vrijeđa poslanika? Kaže, znam, onaj glavati je nama nego najglavni. Kaže, danas je on gotov. Allah je dao, kaže, ova dvojica mladića su gubila, dečica su gubila. Prišli su mu, kaže, udarali ga, pa je nakon toga došao Abdullah ibn Mas'ud, koji je zgazio na glavu Ebu Džehlu. Pa Ebu Džehl kaže, visoko si se popeo, a bio si nam pastir tamo, sad si ugazio. Šta se dešava? Kaže, gubite, nema od vas ništa. Jedan od ashaba zarobio Umej ibn Halefa, koji je mučio Bilala, dok je Bilal bio u Mekki, ovaj ga mučio. I htio da ga zarobi kao zarobljenika. Pa je prišao Bilal, kaže, vallahi, ili on ili ja, moraš da mi ga predaš. Toliko me namučio da ne mogu da ga pustim da pretekne živ. Kaže, oteo ga je Bilal silom i ubio ga. Jer ovo su bili ti velikani, glavešine koji prave probleme, prave spletke, prave planove, kako da muče ljude. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala muslimanima je dao posebnu hrabrost tom danu i veliki uspjeh. Kaže, bilo je ashaba kad reče Allahov poslanik, pohitajte ka džennetu, čije je prostranstvo koliko nebesa i zemlja. Jedan od ashaba kaže, bah, kod arapa ono. Kaže, šta je sad? Jedan kaže, uf, šta te natjeralo to da kažeš? Kaže, ne mogu da čekam da preselim i da zaslužim dženet. Kaže, moj nekoliko hurmi, bacio ne hurme. Kaže, ne mogu da ih jedem, nemam vremena da ih pojedem. Odo da se borim na Allahovom putu subhanahu wa ta'ala, da podignem Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru, da vjera bude gornja, a da ne bude ponižena, nego da je Allah subhanahu wa ta'ala uzdigne. Pa spominje za Ebu Duđanu, jedan od posebnija sahaba. Kaže, Allahov poslanik Muhammed s.a.v. dao mu je mač. Pa rekao, danas, ko će danas da uzme ovaj mač i da ispoštuje pravo ovoga mača? Pa kaže Allahov poslanik, šta je pravo ovoga mača? Kaže, da tera, da se bori dok ne presudi Allah subhanahu wa ta'ala. Nema bežanja, nema da odustane. I da čuva normalno, da ne pogriješi, da ne udari po muslimanima, nego da nastavi tamo prema nevjernicima. Kaže, pa Ebu Duđan uzeo taj mač. A kaže, bio je poznat, kad bi stavio svoj turban na glavu, malo bi hodio ponosno. Izazove ljude, ne muslimane, da ga gledaju. Pa neki su ljudi rekli, nije baš ovo lijepo, malo ko da se oholi. Kaže Allahov poslanik, Allah ovo ne voli mimo ovoga mesta ovdje. Međutim, kad je ovdje, Allah voli ovo da se podigne borbeni duh. Da se podigne kod ljudi borbeni duh. Ako bi svi ovako čekali, onda bi bilo, beži. Kukavice ne smiju. Ali kaže, kad su oni prsio i krenuo, onda su ljudi rekli, za njim, bismillah, nema druge. Allah subhanahu wa ta'ala daje pobjedu muslimanima, meleki učestvuju. Džibril dolazi s svojim konjom, hajzumom, kaže, čuli su, kaže, rekao, hajde ja, hajzum. Pa su pitali Allahov poslanika, ko je hajzum? Kaže, to je Džibrilov konj, koga Allah subhanahu wa ta'ala poslao da nam pomogne. Završava se bitka, uglavnom, muslimani, alhamdulillah, pobeđuju. Koliko je bilo svega mrtvija? Mušrika, 70-ak ljudi. Od 1000, 70-ak. Muslimana je bilo negdje stoji 10, negdje 7, negdje 14, negdje 12, muslimana, mali broj. I zarobljeno je 70 mušrika. Znači, nije bilo komatanje, nije bilo masakriranje, nije bilo ništa. Ti što su zarobljeni, zarobljeni su. Povedeni su za Medinu. Mušrici glavom bez obzira lete i beže prema Mekki, niko se ne osvrće. Ostavili su sve, znači, za sebe, samo beži, spašavaj živu glavu. Stigla je brzo vijest u Meku, šta se dogodilo?
Tamo Ebu Leheb, amidž Allahov poslanik, sedi sa ljudima i čeka vijest. Dolazi jedan, kaže, katastrofa, svi su nam velikani poginuli. Kaže, što to pričaš, kakvi velikani, svi si normalan, čekaj da vidimo, ne verujem ti to što pričaš. Kaže, Ebu Sufjan dolazi, on zove Ebu Sufjan, pričaj šta je bilo, ti si bio tamo, šta se dogodilo? Kaže, svi su izginuli. Kako? Ko je izginuo? Ona braja, ti sve velikani. Kaže on, pa kako to, pa ste vi normalni, pa ste vi, gdje je vaša snaga, gdje je vaš broj, vi ste? Kaže, bilo nas je nešto sa neba, ne znamo što se događalo. Adam mladić koji je bio kao sluga kod Abasa, Amidže, Allahov poslanika. Kod Amidže, Allahov poslanika. On primio islam i ne znaju. Kad on je dom, kaže, Allahu ekbar, Allah poslao meleke, meleki ubijali. Kad ga čuje, bu lep, šta, Allahu ekbar, kaže, poče da gudara. Žena Abasova vidjela da će on da ubije toga mladića, koliko ga napao, davi ga, bije ga, udara ga, kaže, uze jedno drvo pa ubi Amidžu Allahov poslanika Muhammeda, Ebu Leheba, ubi ga po glavi, kaže, i on okrvar, izgubi svijest. Nije prošlo malo, kaže, Allah subhanahu wa ta'ala je poslao tešku bolest, raspadao se toga. 5 ili 6 dana nakon toga, ukopali su ga, mislim, gurali su ga sa drvima, ovako nije smio niko da priđe da ga takne, raspadao se, korona, možda i tad bila korona. Nije smio da mu priđe, ko mi danas ne strada od korone? Kaže, šta dala korona sa drvima ga, ukopavali, nije smio da mu priđe. Šta se dalje dešava? Tuga, jad, pomeki. Šta se dogodilo, kako je to moglo, ne znaju ni sami šta je bilo. Vijest stiže do Medine. Allah subhanahu wa ta'ala daje, Allahov poslanik šalje čovjeka, a dao mu svoju kamilu. Dao mu svoju kamilu. Kaže, uzmi moju kamilu i idi javi muslimanima, radosnu vijest, Allah nas je uzdigo. Munafici jedva čekaju, kažu, ou, propalo sve, mrtav poslanik, evo mu je kamila, on nije došao, mrtav. Namjerno da bi muslimani bili tužni. Međutim, kad su čuli radosnu vijest da ih je Allah s.w.t. uzdigo, već se mijenja situacija na arapskom poluostrvu. Šta se dešava? Dešava se da su muslimani postali sila kojoj više nije lako parirat. S druge strane, ti najjači što bili do sad mušici Mekke, pali su u očaj i spremaju osvetu. Spremaju osvetu. Muslimani su nakon toga uzeli tih 70 zarobljenika, odveli ih za Medinu. Oni su bili ukopani, mušici, ukopani u te bunareve, bacani, tamo koji su stali. I kaže, nakon su pobacani u bunareve, dolazi Allahov poslanik pored njih i doziva ih imenima. Kaže, o Ebu Džehle, o Utbe, o Rebija, evo, jeste li našli ono što vam je Allah obećao? Već vam kreće odmah džehennem, kaburski azab, odmah kreće, kaburska patnja. Ja sam našao ono što je meni Allah obećao, a i vi ćete sada nađete ono što je Allah vama obećao. Pa kaže Omer, Allah poslaniće, oni su mrtvi, kako ih dozivaš? Kaže, Allah je dao da čuju me sad ko što me čujete i vi. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala dao da se čuje, da vidi, da im Allahov poslanik dokaže još jedna muđiza vezana za Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. Otkup zarobljenika. Rasprava, šta ćemo sa njima, kako, hoćemo li otkupimo, nećemo, koliko para. Kaže, tražilo se od onih bogatih koji su bili malo bogatiji da plate malo više. Oni siromašni, pazite opet šta je bilo. Nije bilo uništavanje ljudi, nije bilo maltretiranje. Kaže, ko nema para da se otkupi, neka nauči po 10 muslimana da čitaju i da pišu. Kaže, vi iz Mekke bili pismeniji nego vi ovamo što su bili u Medini. I onda uzmeš 10 ljudi i naučiš ih da čitaju sufaru, što kažu ovdje kod nas, ali batata, naučiš ih sufaru i kaže, slobodan si, idi za Meku. Pazi, kakav otkup, to ne možeš niđe da nađeš na svijetu. Da 10 ljudi, znači za 5-6 dana, naučiš i sufaru, vodi za Meku, slobodan si. Kaže, jedan od tih koji su bili zarobljeni, bio je i zet Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. Njegova čerka jedno stala u Meki. Nije još mogla da dođe, primili islam, čovjek ne musliman. Još se nije to razbatalilo, što kažu. I traži se otkup da bi se pustio. Ta čerka Allahov poslanika šalje ogrlicu da otkupi svoga čovjeka. Kad je stiglo ogrlicu, kaže Allahov poslanik, pogleda ogrlicu i prepozna da je to ogrlica Hatidžina. Naslijedila njegova čerka od njegove žene Hatidže. I kaže, ovo je ogrlica Hatidžina. Hoćete li vratiti ovu ogrlicu ovoj mojoj čerki koja je u Meku muslimane? Pita, neće samo opet odredi. Hoćete li vratiti ovu ogrlicu? Ovo je nasljedstvo od majke.
a da uslovimo ovoga čovjeka, zeta moga, znači njenog čovjeka, da je pusti da dođe ovamo, znači nakon toga kad on ode tamo, da nju otpusti i da je isprati da dođe među muslimanima. Pa je on prihvatio sve to, otišao za Meku, pustio je poslanikovu čerku i ona je došla da živi zajedno sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Ali kaže, voj Allahov poslanika posebno rastužilo, video je i posjetilo ga na Hatidžu i video tu Hatidžinu, Hatidžinu ogrlicu. Pa ćemo sutra ko Bog da nastavi. Selamu alejkum ve rahmetullah.